Mađarski premijer Viktor Orban uputio je pismo predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu u kojem mu čestita reizbor, saopštio je portparol mađarskog premijera Bertalan Havaši. Orban je u pismu upućenu Putinu izrazio zadovoljstvo zbog toga što je saradnja Mađarske i Rusije zasnovana na uzajamnom poštovanju koje omogućava diskusiju o važnim pitanjima, čak i u aktuelnoj teškoj geopolitičkoj situaciji, prenosi MTI. Kako je istakao, Mađarska je na strani mira i uverena je da je održavanje dijaloga ključan uslov za uspostavljanje najbržeg mogućeg mira. Orban je preneo Putinu i da je Mađarska spremna da jača saradnju sa Rusijom u oblastima koje nisu ograničene međunarodnim pravom, rekao je Havaši. Centralna izborna komisija Rusije saopštila je danas zvanične rezultate predsjedničkih izbora u Rusiji održanih od 15. do 17. marta, prema kojima je Vladimir Putin osvojio 87,28% glasova, prenose medije.